Zvanična statistika govori da su Surčinci avgusta meseca u proseku zaradili 80.426 dinara, a stanovnici opštine Trgovište u Pčinjskom okrugu 21.873 dinara. Među opštinama koje se nalaze na dnu lestvice nalazi se i Vranjska Banja sa prosekom od 27.645 i Gadžin Han sa 27.806 dinara, kao i opština Malo Crniće iz Braničevskog okruga sa prosečnom zaradom od 26.530 dinara. Prosečna neto zarada u avgustu prema podacima Republičkog zavoda za statistiku iznosila je 45.286 dinara, ali su žitelji većine mesta južno od Save i Dunava zarađivali manje od ovog iznosa. Prosečna avgustovska plata u Nišu iznosila je 40.811 dinara, Kragujevcu 42.580 dinara, Vranju 34.844 dinara, Leskovcu 34.918, Kraljevu 38.203 dinara, a u Čačku 38.027 dinara. Najvećom platom južno od Beograda mogu se pohvaliti žitelji Kostolca, koji su u avgustu zaradili u proseku 70.455 dinara. Žitelji glavnog grada zaradili su prošlog meseca oko 56.760 dinara, odnosno 11.474 dinara više od republičkog proseka. Stanovnici Novog Sada također se mogu pohvaliti prosekom većim od republičkog, pošto je avgustovska plata u ovom gradu bila 50.932 dinara. Posmatrano po delatnostima, prošlog meseca najviše su zaradili zaposleni u vazdušnom saobraćaju – 160.423 dinara, zaposleni u računarskom programiranju i konsultantskim delatnostima – 145.280 dinara. Najmanje plate, 20.831 dinar, imali su zaposleni u putničkim agencijama i tekstilci 23.206 dinara. Podaci Republičkog zavoda za statistiku govore da je prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u avgustu nominalno manja za 2,1% nego u julu, a realno smanjenje je 3%.